Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio u obraćanju na 40. zasedanju Generalne konferencije UNESCO u Parizu da i dalje postoje pritisci da se srpsko nasleđe na Kosovu i Metohiji preda nekom drugom i da mu je neophodna zaštita. Vučić je istakao da je veoma važno šta će biti usvojeno u UNESCO jer je za očuvanje mira i stabilnosti veoma važno čuvanje kulturnog nasleđa. To je, kako je naglasio, važno za svaku naciju, a tako i za cijeli svet. Vučić je naveo da se Srbija zalaže da se povelja UNESCO i dalje poštuje. Podvukao je da je neophodno da se posveti posebna pažnja zaštiti kulturnog nasleđa od svih oblika nasilja. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da samo kompromisno rešenje postignuto dijalogom Beograda i Prištine uz podršku međunarodne zajednice može da obezbedi trajni mir i stabilnost. Dačić je istakao da je partnerski odnos sa NATO-om važan element državne politike Srbije. NATO nikada neće vršiti pritisak na Srbiju da mu se pridruži, poručio je pomoćnik generalnog sekretara NATO-a za javnu diplomatiju Tačam Ildem. Na konferenciji prolazimo kroz zidove koju organizuje Centar za evroatlantske studije u okviru 7. Beogradske NATO nedelje. Savet stranih investitora predstavio je belu knjigu predstavnicima vlasti, privrednicima i društvenoj zajednici, kao i preporuke usmerene da podrže privredni rast i bolji životni standard. Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je danas da Srbija nastavlja da transformiše svoju ekonomiju sa radno intenzivnih investicija na rast zasnovan na znanju i inovacijama. Srbija je prošle godine privukla 3,5 milijarde evra stranih direktnih investicija, a za 9 meseci ove godine nešto više od 2 milijarde, rekla je Brnabićeva na predstavljanju 17. izdanja Bele knjige Saveta stranih investitora. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da očekuje da će rezultati za treći kvartal ove godine pokazati jednocifrenu stopu nezaposlenosti, što će biti prvi put da je taj procenat ispod 10% od kada se u Srbiji meri nezaposlenost. Brnabićeva je podsjetila da je u drugom kvartalu ove godine stopa nezaposlenosti u Srbiji iznosila 10,3%, što je, ističe, nikad niža stopa od 1995. godine od kada se nezaposlenost meri. Premijerka je navela da je do pre samo nekoliko godina stopa nezaposlenosti u Srbiji iznosila više od 25% i ocenila da je dolazak na 10,3% zapravo studija slučaja kako reformisati ekonomiju u kratko vreme da smanjite nezaposlenost. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su prilikom pretresa dve lokacije u okolini grada pronašli i zaplenili tonu i 841 kg duvana na parivač i mašinu za sečenje duvana. Pronađeno je 1336 kg duvana u listu i nešto više od 505 kg rezanog duvana spakovanog u 102 najlonske kese. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nedozvoljena proizvodnja i nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv 53-godišnjeg muškarca biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Radovi na izgradnji kanalizacije upotrebljenih voda sa kućnim priključcima u dve ulice u Novoj Pazovi započeli su početkom novembra, finansiraju se sredstvima opštine Stara Pazova i Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. I dok se u Vojvođanskoj i ulici Poljski put krenulo sa izgradnjom upotrebljenih voda sa kućnim priključcima, istovremeno se radi i na zameni azbestnih cevi u još nekoliko ulica. Radovi su započeli početkom novembra, a rok za završetak je 60 radnih dana. U opštini Stara Pazova ističu da se polako, ali sigurno, rešava jedan od najvećih problema sa kojim se suočava jedan deo Novopazovčana. Vrednost radova iznosi oko 30 miliona dinara. Pazovački Slovaci dobili su novu manifestaciju koja se po prvi put održala u Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Manifestacija je plod dobre saradnje Slovačkog kulturno-umetničkog društva, Mesnog odbora Matice Slovačke i Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Slovaci su dolaskom na teritoriju Staropazovačke opštine pre 2,5 veka sa sobom doneli specifične običaje, kulturu, ali i tradicionalne recepte, a Staropazovački Slovaci bili su u prilici da degustiraju vojvođanske taške. Pazovački Slovaci bogati su za još jednu manifestaciju, te se nadaju da će pred Božićno veče postati tradicija u ovom delu Srema, čemu doprinosi dobra saradnja između Staropazovčana i Slovaka. Ovu, ali i ostale manifestacije koje promovišu kulturu Slovaka, podržala je i predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine Ljibuška Lakatoš, koja je predstavila plan za narednu godinu u kojoj će se obeležiti 250 godina od dolaska prvih Slovaka u Staru Pazovu.
Sinoć je u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi održan koncert klasične muzike na kojem je nastupio kontrabasista Veljko Belević uz pratnju svoje supruge, pijanistkinje Vide Belević. Pred punim gledalištem izveli su kompozicije Baha, Hendla, Špregera, Botesenija i Kusevickog. Magister Veljko Belević je stručni saradnik na Muzičkoj akademiji na Cetinju i zajedno sa suprugom Vidom aktivno nastupa na raznim koncertnim prostorima. Ovo je deo ciklusa koncerta klasične muzike koji jednom mesečno organizuje Centar za kulturu u Staroj Pazovi, odakle za decembar najavljuju posebno atraktivan koncert za dve violine i DJ-a. Knjiga Priče ispod trešnje Ane Vranić Gajić iz Beograda biće predstavljena sutra novopazovačkoj književnoj publici. Promociju zbirke organizuje biblioteka Petar Petrović Njeguš u Novoj Pazovi u galeriji kulturnog centra sa početkom u 19 sati. Prostorije Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi od ponedeljka su oplemenjene portretima fudbalera koji su obeležili istoriju našeg reprezentativnog fudbala. Specijalna mesta na zidovima ispred slačionice pripala su rekorderima po broju golova i nastupa u državnom timu. Tako su se u društvu vedeta naše fudbala našli i aktualni reprezentativci koji još imaju priliku da poboljšaju svoj skor i napreduju na večnoj listi, a među njima je i Aleksandar Kolarov. Sutra promenljivo oblačno vreme, malo svežije, najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. Informacije o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.